očekujem da će rezolucija proći, nego ja mislim bilo bi mnogo bolje da nije potrebno da pitanja ako bih idu pre Ujedinjene nacije. Jer kad idu pre Ujedinjene nacije, obično situacija znači nije baš najbolja. Ali vidimo da i dalje je onaj rat koji je počeo 32 godine prije, nastavlja se i nastavlja se na drugi način. I zato ova rezolucija ima sada svoju važnost u ovom momentu. Ali ja mislim, bilo bi bolje ako oni koji podržavaju rezoluciju danas, sutra bi pozvali da BiH bude puno integrirana u Evropsku zajednicu i NATO. Jer na kraju to bi dovelo većinu ovih pitanja, možda ne sa dnevnog lista, ali sredilo bi situaciju da možemo očekivati stabilnost koja je potrebna da država ide naprijed. Ne bi nikako želio da ostavim utisak da ova rezolucija nije važna, jer na kraju vidimo da iza drugog svjetskog rata jedne nacije još i dalje svaku godinu vodu pitanja o holokostu. Zato i mi ne smijemo to zaboraviti. Ali što me brine u ovom momentu je da ova rezolucija nije samo komemoracija. Ona ima svoju diplomatsku i političku važnost u ovom momentu, taman što pokuša se dio Bosanskog da se ocijepi i taman onaj dio koji je možda najteže vremena vidio u vrijeme rata zbog genocida i specifičnog genocida u Srebrenici. Zato ovo što se dešava u Srebrenici, zapravo oko Srebrenice rezolucija, ona je sa jedne strane simbolična, ima svoj ceremonijski dio, znamo da i ona predstavlja što se desilo u drugim mjestima kao prijedor, ali isto ima danas i dalje napor sa strane Beograda i oni koji na kraju govore jezik Kremlina i Beograda u Banja Luci, da se cijepa Bosna i Hercegovina. Na kraju znači rat se i dalje vodi, ali na ovaj diplomatski način. Jeste bolje da je na diplomatski način, ali bilo bi mnogo bolje da Bosna i Hercegovina bude dio Evropske zajednice i NATO. I na kraju, ja mislim, to bi dovelo taj rat do kraja. To je isti način kako očekivaju da treba ići Ukrajina. Zato ako Ukrajina treba ići tako, zašto ne Bosna i Hercegovina? Na kraju mi smo bili taj prvi rat ovog 21. vijeka. Mnogi misle o tom ratu kao neku prošlost. I često se spomene i prvi svjetski rat kad se govori o ratu Bosni i Hercegovini 1922. godine, ali po meni on je prvi rat ovog stoljeća. Imamo 32 godine ne samo iskustva kao član Ujedinjenih nacija, nego 32 godine iskustva o rezolucijama u Generalnoj skupštini kad se radi o Bosni i Hercegovini. I mi smo tu većinu puta dobili veliku podršku, većinu tih zemalja. I nadam se da sada i naši diplomati dalje će imati takvu podršku. Jedan od ključnih momenata se desilo otprilike 25 godina prije, kad se glasalo za prvi put o pitanju Srebrenice u Generalnoj skupštini, a to je da se napravi istraga o šta je bilo, kako je Srebrenica izdajna. I u tom momentu nismo imali podršku ni Amerike, ni većinu Evrope, jer ja mislim oni su pokušali i dalje da možda nekada da nešto kriju, ali važnije je da se zaboravi pitanje Srebrenice i onu izdaju koja smatram da je njihova odgovornost. U ovom momentu jeste važno da većinu tih zemalja zapadnih demokracija će biti sa Bosnom i Hercegovinom. Ali ja mislim, opet, hoću da kažem,
nije sada pitanje samo hoće li glasati sa Bosnom u jednim nacijama. Pitanje je hoće li oni glasati da primu Bosnu i Hercegovinu u Europsku zajednicu i NATO. To je ključno rješenje ovog pitanja, a onda će ovo sve drugo biti manje važno van ono što je veoma važno simbolično za žrtve i njihove familije. Ja mislim trebamo imati u vidu malo veću sliku to, a to je samo opozicija za ovu rezoluciju koja je došla iz Beograda, iz Banja Luke, isto veoma važno i za Rusije. Donijela je isto da neke druge zemlje razumiju da ta opozicija znači nešto više nego samo opozicija nekim riječima. I zato vide sada mnoge zemlje da ono što su možda pustile previše dugo, da ide tiho ispod vode, trebaju oni sada biti veoma više glasni, da se protivu negiranju tog genocida i na kraju negiranju i dalje onoga cijepanja Bosne, zapravo da Rusija, ne samo Beograd, pobjedu u Bosni i Hercegovini, što sada još pokušaju da pobjedu u Ukrajinu.